Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 27. septembar 2021. godine. Zbog sumnje da su pripadale balkanskom kartelu koji je Evropu preplavio kokainom, optužena je 61 osoba, saopštio je Evropol. To je, kako se navodi, rezultat nezapamćene međunarodne akcije u sklopu koje je u prethodnih godinu dana zaplenjeno više od 2,5 tone kokaina, 100.000 evra i oduzeto 9 luksuznih automobila. Članovi ove kriminalne grupe uglavnom su bili iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Slovenije, a imali su saradnike u nekoliko evropskih država, saopšteno je na sajtu Evropola. U zajedničkoj akciji inspektora poreske policije i ministarstva unutrašnjih poslova u Smederevu uhapšena su dva odgovorna lica privrednih subjekata iz Temerina i Starih Banovaca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo poreske utaje u iznosu od preko 76,6 miliona dinara i krivično delo falsifikovanja službene isprave. Kako je saopštila Smederevska policijska uprava, uhapšena lica su u saučešnjstvu sa još 4 lica, tokom 2020. godine kupovala dizel gorivo od ino dobavljača iz Slovačke. Oni su zatim prikazivali da se to dizel gorivo koristi kao pogonsko gorivo za snabdevanje brodova na međunarodnim linijama i iskoristili pravo na oslobođenje od plaćanja PDV i akcize. Gorivo su potom istakali u cisterne u Novom Bečeju, a zatim ga prodavali na crno u gotovini. Novac zadržavali za lične potrebe. Na taj način izbegli su plaćanje javnih prihoda u ukupnom iznosu od 76.634.813 dinara. Uhapšena lica su uz krivičnu prijavu sprovedena osnovnom javnom tužilaštvu u Smederevu, dodaje se u saopštenju. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom pojačane kontrole saobraćaja tokom vikenda otkrili su 444 saobraćajna prekršaja. Otkriveno je 57 vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem alkohola, među kojima i 53-godišnji biciklista sa 2,95 promila alkohola u organizmu. Za 14 vozača određeno je zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će biti privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Također, saobraćajna policija je otkrila 139 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine, 107 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa i 29 prekršaja upotrebe mobilnog telefona u toku vožnje. Epidemijska situacija u Srbiji je ozbiljna. Koronavirus je potvrđen kod još 6.736 osoba od testiranog 20.561 uzorka i sve veći broj pacijenata je u bolnicama. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek kaže za RTS da se razgovara o COVID propusnicama, da su one na stolu i da se čeka finalna odluka. A na osnovu najnovijih podataka Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice, tokom prethodnog vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 70 novoinficiranih sugrađana. Broj trenutno aktivnih slučajeva je 436. Prelazimo na ostale agencijske vesti. Posvećeni smo očuvanju mira i poštovanju Briselskog sporazuma, ali nikako nećemo da dozvolimo poniženje ni Srbije, niti njenih građana. Poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa ambasadorima zemalja članica Kvinte. Vučić je primio ambasadore Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i šefa delegacije Evropske unije, koji su zatražili deeskalaciju krize na severu Kosova i Metohije, saopštila je pres služba predsjednika. Vojnici KFOR-a pojavili su se danas u blizini administrativnog prelaza Jarinje, gde su već 8 dana stacionirani pripadnici specijalnih jedinica kosovske policije. Iz KFOR-a za Kosovo online poručuju da pomno prate situaciju na celom Kosovu i da su povećali broj i trajanje rutinskih patrola širom Kosova, uključujući i sever. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da u ovom trenutku nema ništa dobro da kaže o ponašanju Evropske unije, koja je posrednik u dijalogu Beograda i Prištine. Ističe da Briselu nedostaje stav. Predsjednica vlade Srbije poručila je da ne postoji snaga da se Evropska unija na pravi način bavi situacijom na Kosovu i Metohiji.
Srbija je do sada u 2021. godini ostvarila značajne rezultate u turizmu, a da bi i do kraja godine rezultati bili dobri, preduslov je bolja epidemiološka situacija, za koju je neophodna veća vakcinisanost, poručila je danas u izjavi za Tanjug ministarka turizma Tatjana Matić. Povodom Svetskog dana turizma ona je istakla da, iako ova godina nije počela na početku obećavala, do rezultata u turizmu se došlo, pre svega zahvaljujući dobrim merama vlasti u Srbiji, brzini vakcinacije i isplati sektorske pomoći. Povodom Svetskog dana turizma, koji se obeležava danas, građani će još i sutra moći besplatno da posete više od 80 turističkih atrakcija. Njihov spisak je objavljen na sajtu Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije, a na njemu se između ostalih nalazi 6 arheoloških nalazišta i više tvrđava kao što su Rimska, Smederevska, Beogradska, Golubačka. Humanitarni bazar za Veljka Savića iz Vojke, koji je juče održan u Novoj Pazovi, imaće svoj nastavak u subotu u Vojki, kako bi se što više novčanih sredstava prikupilo za četvorogodišnjeg dečaka koji boluje od neizlečive bolesti. Iako je humanitarno druženje okupilo brojne pojedince, udruženja i firme voljne da svojim donacijama pomognu Veljku, očekivana posvećenost je izostala. Organizatori su zato rešili da humanitarni bazar presele i u Vojku i na taj način uvećaju prikupljena sredstva za Veljkove terapije i medikamente. Ukoliko i vi želite da pomognete u borbi za Veljkove prve korake, pošaljite 739 na 3030. Donaciju možete uplatiti i na dinarski račun 160-555-327-70. Tradicionalna manifestacija Dani kolonista održana je u subotu u Novoj Pazovi. Tokom celodnevnog programa održana je likovna kolonija, takmičenje u kuvanju riblje čorbe, a učešće u obeležavanju Dana doseljenika uzeli su Aeroklub Nova Pazova, kao i udruženja koja neguju tradiciju kolonista. Na otvorenoj sceni ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u večernjim satima je održan drugi po redu folklorni festival septembrske svečanosti u organizaciji Omladinsko-kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i mesne zajednice, koji je okupio folkloraše iz Vršca, Rume, Pančeva i dva domaća folklorna društva. Tradicionalnu manifestaciju, koja je ove godine organizovana u jednom danu, zbog epidemijske situacije podržala je i lokalna samouprava. Jesenja muzička sezona počela je zapaženim koncertom gudača Svetog Đorđa na otvorenom u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi, a nastavljena je sinoć solističkim koncertom Ane Havran iz ovog mesta. Mlada gitaristkinja Ana Havran, koja se nalazi na master studijama u Novom Sadu, u holu pozorišta izvela je deo svog ispitnog programa. Izvela je kompozicije počev od baroka preko španskog impresionizma do bisera klasične muzike. Sljedeći koncert klasične muzike u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova i magistra Ljubinka Lazića, koji će biti održan krajem oktobra, posvećen će biti flauti i klaviru. U sedmom kolu Srpske lige Vojvodina u opštinskom derbiju Omladinac iz Novih Banovaca je slavio protiv ekipe Jedinstva iz Stare Pazove rezultatom 7-0, dok je utakmica Feniks 1995 iz Stare Pazove i Tisa iz Adorjana završena nerešeno, odnosno 2-2. U sedmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, utakmica Podunavac iz Belegiša i Budućnost iz Salaša Noćeskog završena je rezultatom 1-3. Futbaleri Dunava iz Starih Banovaca su savladali futbalere Radničkog iz Šida sa 1-0, dok je utakmica Sloga Erdevik i Radnički Nova Pazova završena nerešeno, odnosno 0-0. U sedmom kolu Sremske lige futbaleri Sremca iz Vojke trijumfovali su nad futbalerima Podrinja iz Mačvanske Mitrovice rezultatom 3-1, dok su futbaleri Hajduka iz Beške savladali ekipu Jadrana iz Golubinaca sa 4-2. Najbolji teniser sveta Novak Đoković započeo je 340. nedelju na vrhu ATP liste, na čijem vrhu nije bilo promjena. Kada su u pitanju srpski teniseri, Dušan Lajović je zadržao 35. mesto, a Filip Krajinović je ostao na 37. poziciji. Dva stepenika više u odnosu na prethodnu listu popeo se Laslo Đere, koji je sada
47. teniser sveta, dok je Miomir Kecmanović otišao dva koraka unazad i trenutno je 62. na listi. Sutra oblačno i hladnije, s kišom, ponegde i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u većem delu severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 11 do 16, a najviša dnevna od 20 do 25 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.